Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Na početku smo novog izdanja informativne emisije Hronika sana. U najavi donosimo. Generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admiran Delija potvrdio je da sporazum koji su postigli s rudarima znači da cijena struje za domaćinstva neće biti veća u 2022. godini. Sporazum koji je postignut definisao je 11 zaključaka koji ispunjavaju većinu zahtjeva rudara, a ono što je važno naglasiti jeste da će ugalj sada biti skuplje za 20%. S druge strane, građani za sada mogu biti mirni prema riječima nadležnih da struja neće poskupiti, a šta će biti nakon 2 ili 3 godine, niko više ne može garantovati. Kvalitet sporazuma je u tome da smo došli do takvog sporazuma koji neće ugroziti poslovanje Elektroprivrede, znači neće imati dodatne izdatke po Elektroprivredu, osim onoga o čemu smo i govorili. Podsjetit ću da sam ja prije još mjesec dana predlagao i vladi da se poveća cijena uglja za 20% rudnicima i evo, to je u suštini opće prihvaćen zahtjev sindikata rudara. Druga stvar jeste da znači neće biti dodatnog povećanja cijene električne energije za domaćinstva. To su dvije ključne stvari koje ovaj sporazum sa sindikatom, kada je strana Elektroprivrede u pitanju, kvalitet tog sporazuma, znači jedan je da neće biti dodatni troškovi Elektroprivrede, osim onoga na kojih smo se mi inače obavezali još, evo u prijedlogu vladi još prije mjesec dana. I druga stvar je još jednom da podcrtam, taj trošak od 55 miliona će u 2022. godini Elektroprivreda Bosne i Hercegovine da snese iz tog dodatnog prihoda sa tržišnog snabdijevanja. Za 2023. ćemo vidjeti kakvi će biti situacija. U cilju organizacije nastavno-obrazovnog procesa u Federaciji Bosne i Hercegovine posle zimskog raspusta, uskoro će biti organiziran sastanak predstavnika federalnog i kantonalnih ministarstava obrazovanja u suradnji s predstavnicima iz resora zdravstva, kako bi se donijela konačna odluka o načinu primjene novih epidemioloških pravila u drugom polugodištu, po kojima će svi zaposleni u javnim službama morati imati dokaz da su vakcinisani, testirani ili da su preboljeli COVID-19, rečeno je Feni iz Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Naime, vlada federacije odlučila je podržati prijedlog Federalnog kriznog štaba o uvođenju pravila vakcinisan, testiran, prebolio, a nove mjere počeće se primjenjivati od 20. decembra, jer je procjena kako će toliko vremena trebati za potrebne pripreme i prilagođavanje unutar zdravstvenog sistema. Svaki poslodavac će odlučiti kako postupiti u slučajevima kada neko od uposlenika, ukoliko nije prebolio COVID-19, ne bude htio ispuniti jedan od ova dva gore navedena uslova. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke poziva nastavnike, roditelje i učenike da sa visokim stepenom odgovornosti pristupe poštivanju epidemioloških mjera kako bi odgojno-obrazovne ustanove što duže ostale otvorene. Ovo je u najboljem interesu djece s obzirom na to da se dosadašnji gubici u učenju i razvoju teško mogu nadoknaditi ako im ne omogućimo da kontinuirano pohađaju nastavu tokom pandemije, poručila je pomoćnica federalnog ministra obrazovanja i nauke Nadija Bandić. Udruženje penzionera općine Sanski Most ove godine osiguralo za svoje članove mogućnost nabavke ogrjevnog drveta na rate za narednu godinu, a s tim u vezi nedavno je i počeo upis zainteresovani za nabavku drva u Sanskom udruženju penzionera. Upis se vrši u prostorijama udruženja svakog radnog dana i trajeće do kraja ove godine, a prilikom upisa obavezno je posjedovanje posljednjeg čeka od penzije i lične karte. Prema riječima Ismeta Seferovića, predsjednika udruženja, u skladu sa postignutim sporazumom sa dobavljačima, zaočekivati je da će isporuka ogrjevnog drveta za sanske penzionere u narednoj godini biti izvršena u onoj mjeri u kojoj je udruženje penzionera Sanski Most i planiralo. Mi smo počeli sa upisom ogrjeva, a
Ono će trajati do 30. decembra. Trenutno upisujemo od SPD-a Unsko-sanske šume, znači Metrice, i upisujemo, i to jako dobro ide, upisujemo od Holc Transporta, DO Holc Transporti, Bosanska Krupa, Harbaš, upisujemo cijepano drvo i pelet. Nažalost, Unsko-sanske šume, zbog svojih nekakvih unutarnjih problema, još nisu poslali ponudu, a krajnje vrijeme bilo, tako da ne znamo kolika će biti cijena tih njihovih metrica, ali nadamo se da neće biti preko 66 maraka po prostornom metru. Što se tiče cijepanog drveta i peleta, upis ide jako dobro. Većina starijih ljudi pribjegava ovim paletama, cijepano drvo, znači u paletama 100 puta 105 cm puta 180, negdje cirka 2 metra, jel? Nešto malo manje. I pelet koji je ove godine 400 km po toni. I ove godine u Udruženju penzionera su odlučili da se mogućnost nabavke i isporuke ogrjeva izvrši kod nekoliko različitih dobavljača, a pored toga penzioneri ogrjev mogu naručiti na nekoliko načina, bilo da se radi o cjepanicama ili metricama, a postoji mogućnost narudžbe i peleta. Spomenimo i da je danas održana sjednica Upravnog odbora Udruženja penzionera na kojoj je razmatrano i usvojeno nekoliko važnih odluka, među kojima se od značajnijih izdvaja odluka o raspisivanju izbora u narednoj godini, formiranju 12 podružnica udruženja na nivou općine, kao i odluka o utvrđivanju liste korisnika od 13 članova koji će krajem godine otputovati na sedmodnevno banjsko liječenje u Fojnicu. Riblji fond na rijeci Sani i njenim pritokama u značajnoj mjeri je ugrožen zbog umnožavanja brojnih predatora koji napadaju ribe, a najveće štete trenutno pričinjavaju vidre i kormorani. Sanski ribočuvar Teufik Hasanić navodi kako je brojno stanje vidri u posljednjoj deceniji umnogostručeno zahvaljujući čistoći ovdašnjih voda te tome što je riječ o životinji koja se nalazi na crvenoj listi zaštićenih vrsta. Loša strana je što vidre love ribu u velikim količinama, a jedna odrasla vidra dnevno pojede i do 4 kg ribe, kada hrani mlade i mnogo više. Prema njegovim riječima, reprodukcija ovih životinja direktno je proporcionalna povećanju ribljeg fonda, a tome su doprinijeli zakonski propisi koji štite ovu vrstu koja je zbog prekomjernog izlova bila na granici biološkog opstanka. Bosna i Hercegovina je potpisnik konvencije o zaštiti ove životinje, a zanimljivo je da vidre nemaju pravog prirodnog neprijatelja. Sve do rata 92. bilo je izlov vidre i bila je, tako reći, ugrožena, totalna vrsta. Sad poslije rata, pošto nema industrije, rijeka Sana i njene pritoke normalno da čiste, pošto nema zagađivača, tvornica, i vidre se je vratila u ogromnom broju. Ništava normalno veliki broj. Pogotovo za vrijeme mrijesta, škobalja, pastrnke, plotice, tako. Tad najčešće uništava. I poribljavanje naše. Svako poribljavanje mi moramo čuvati posle toga i od kormorana i od vidre. Međutim, vidra nakočena. Poslije rata u izuzetno velikom broju. Moj prijatelj, jedan lovočuvar, Sejda, on je uhvatio vidru i zagrizla ga za stomak. Međutim, vidra brani stanište svoje mjesto gdje je leglo, a po dva, tri mladunca ima. I obično ako naiđe čovjek tu da on ga napadne. I opasna je po čovjeka, ima izuzetno oštre zube i agresivno. Normalno da ne da.
Također, sve su brojnija jata kormorana. Postoji nekoliko velikih jata na Sani i njenim pritokama, Sanici i Dabru, a ono što je primjetno jeste da se broj kormorana neprestano povećava. Negativno je što izlovljavaju ribu, tako da je ne idu u cijelu, već samo dijelove, te time ekonomska šteta po riblji fond veća. Kormoran je veća štetočina od vidre po tom pitanju po ribu. Danas u ovome vremen kormoran se nastanilo ovdje u gradskom dijelu. Ima jato od 30 komada. Svakodnevno, svako jutro ja dođem ovdje poplašen kod Mašinskog mosta i sa plaže Kožare. Skoro sam poplašao jedno jato od 15 komada. Dol Šehovačko polje, Ušće Dabra, Dabar, Sami, rijeka Sanca, to je ogroman broj. Međutim, zaštićenja, ne smije se tu ući, ne znam šta ćemo. Ribolovačko društvo Devet rijeka je u više navrata obavilo značajna poribljavanja Sane i njenih pritoka ribljom mlađe, kao i odraslom ribom, te im je stalo da očuvaju brojnost ribljeg fonda koji je ranijih godina u značajnoj mjeri devastiran. Iako su pomoć zatražili od lovaca, u lovačkom društvu Sana kažu kako su u svemu nemoćni jer su poput vidri i kormorani ptice koje se nalaze na crvenoj listi i lov na njih je strogo zabranjen. U današnjoj emisiji ukazujemo na loše stanje u kojem se nalazi mlin, izgrađen prije 10 godina na ušću Zdene u Sanu. Nažalost, mlin nikada nije završen do kraja jer nije dobio vodenični točak, a zbog nemara, propadanja i zuba vremena, danas izgleda prilično loše s konstrukcijom koja se nagnula, pa se stiče utisak da bi objekat svakog časa mogao pasti u rijeku Zdenu. U unutrašnjosti smo zatekli gomile smeća i otpadaka, a ništa bolja situacija nije ni u njegovoj okolini, pa se sve ovo nikako ne uklapa u sliku grada, cvijeća i zelenila koju želimo sebi. U gradskoj dvorani u Sanskom mostu sinoć je održano tradicionalno klubsko takmičenje članova judo kluba San. Mladi sanski sportisti su u svojim nastupima oduševili sve prisutne i ujedno pokazali da nisu slučajno i u ovoj godini na mnogobrojnim domaćim i međunarodnim takmičenjima u našoj zemlji, Sloveniji i Hrvatskoj, osvojili 218 medalja, od čega čak 88 zlatnih. Judo klub Sana tradicionalno krajem kalendarske godine organizuje klubsko takmičenje za svoje članove. Tako se i sinoć preko 30 dječaka i djevojčica u konkurenciji pionira međusobno takmičilo u svojim uzrasnim kategorijama. Viđene su uzbudljive i neizvjesne borbe jer su skoro svi takmičari dali svoj maksimum i prikazali veoma kvalitetan judo. Takmičenju je prisustvovao i veliki broj roditelja koji su gromoglasno bodrili svoje mališane. Najbolji su nagrađeni judo statuama i medaljama. Prema riječima trenera Sanskog judo kluba Muhameda Kolakovića, ovaj vid takmičenja ujedno je i provjera znanja i vještina koje su članovi kluba postigli u proteklom periodu. On naglašava da je zadovoljan nastupom svih takmičara koji su se pokazali u zaista lijepom svjetlu. Treba istaći da su mladi sanski džudisti u ovoj godini nizali uspjehe u veoma jakoj konkurenciji na domaćim i međunarodnim takmičenjima, kako u Bosni i Hercegovini, tako i van njenih granica, u Sloveniji, Hrvatskoj. Osvojili su ukupno 218 medalja, od čega 88 zlatnih, 51 srebrenu, 79 bronzanih. Klub u 2021. godini ima i jednog državnog prvaka koji je izborio plasman na Balkansko prvenstvo. Na državnim prvenstvima osvojeno je 5, na federalnim 12 medalja, a veliki uspjeh je i treće mjesto ekipno na nivou BiH, uzrast mlađih dječaka i djevojčica. Odlični rezultati postignuti su i na nivou Unsko-sanskog kantona, gdje klub ima 11 aktuelnih kantonalnih prvaka i 9 viceprvaka. Klub je u ovoj godini bogatiji za dva majstora crnog pojasa. Uz to, i ove godine je odlično organizovan međunarodni turnir za djecu, te je održano redovno polaganje za viši stepen, kao i tradicionalno klubsko takmičenje. Kolaković kaže da se raduje uspjehu svojih pulena, ali ističe da su na svim takmičenjima rezultati u drugom planu, a glavni cilj je da ne bude povreda, dok je prvenstveno cilj da se djeca i mladost Sanskog mosta bave sportom.
Ja moram kazati da su ova djeca sva izuzetno dobri takmičari i radi se o uzrastu pionira. Što se tiče takmičenja, osvojili smo zaista veliki broj medalja. Nastupili smo ove godine na 24 turnira Bosna i Hercegovina, Hrvatska i Slovenija. Trebalo je tu još biti nekih dobrih akcija, ali nažalost, zahvaljujući takozvanoj pandemiji i koja nosi sa sobom naravno i financijske probleme, nismo uspjeli sve realizovati. Ja se nadam da ćemo mi naredne godine uspjeti da završimo ono što smo planirali ove godine. Kolaković naglašava da je klub u ovoj godini nastupio na 24 zvanična takmičenja, što je znatno manje u odnosu na prethodne godine, a razlog je teška finansijska situacija. Mi smo u jednom procesu stvaranje još boljih rezultata, obzirom na to da smo ove godine imali i državne prvake Bosne i Hercegovine, imali smo i takmičara koji je trebao da ide na balkansko prvenstvo u Rumuniju. Za sad se to nije ostvarilo, nismo otišli, a razlog je vjerovatno pandemija. Znači, nama je to jako žao. Do sad se nije desilo u istoriji da balkansko prvenstvo nije održano. Znači, ja se nadam da će se i ovo održati. I uvijek se nadam, bez obzira što će izaći 2021. godina. Ono, sve ovo što se večeras dešava, zahvalni smo roditeljima. A roditelji su dali svoj doprinos u nabavci, znači i pehara i medalja, i učestvovao je naravno i klub jednim dijelom, ali manje klub, više roditelji, i mi na tu stvar ukazujemo već dugi niz godina. Znači, naši budžeti su jako niski. Da li će se to promijeniti u narednom periodu, mi se nadamo da hoće. Ne samo kod mene, i u drugim kolektivima isto tako. Roditeljima svakako hvala što su prisutni, što su dali svoje učešće u svakom segmentu i svaki put daju učešće bilo gdje da se putuje, bilo gdje da se ide. Judo klub Sana trenutno je jedan od najboljih i najtrofejnijih sportskih kolektiva u gradu na devet rijeka. Teško je pobrojati pehare, medalje, plakete i diplome koje krase vitrine ovog kluba za preko 20 godina postojanja. Kvalitetnom radu u klubu i postignutim rezultatima zadovoljni su i roditelji mladih sanskih džudista, ali svi ističu problem finansiranja kluba i naglašavaju da zakonodavna i izvršna vlast u Sanskom mostu trebaju više sredstava obezbijediti za sve sportske klubove. Prisustvujemo jednom finom događaju, jedno klubsko prvenstvo našeg izuzetno trofejnog kluba, Judo klubu Sana. Oni su najbolji ambasadori našeg grada, gdje god odu, dobro nas predstave, donose medalje i oni zaslužuju svakako veću podršku, kako i oni i ostali klubovi. Evo, u narednom periodu će biti na sjednici općinskog vijeća razmatran i budžet. Svakako mi trebamo uzeti učešće, mi kao vijećnici. Ja očekujem podršku svih političkih partija da se za sport, ne samo za judo klub, već za sportski savez izdvoje veća sredstva i mi ćemo svakako učiniti jer naš sport to treba. Ja kao roditelj sam prije svega zadovoljan sa radom kluba, sa radom njihovih trenera. Ovaj klub, judo klub Sana, je promotor i ambasador, ako se može tako reći, Sanskog mosta i zaista mi smo roditelji to vidjeli i trebalo bi i šira lokalna zajednica da to vidi, da prepozna, jer ovo su zaista vrijedna djeca, odnosno, a sve to zahvaljujući našem treneru koji to svakodnevno, bezumorno radi. Dovoljno reći da ova djeca iz dana u dan imaju treninge, odnosno imaju 5 puta sedmično treninge, što ni jedan klub, ja vjerujem, u Sanskom mostu ima 5 puta sedmično treninge. Ova djeca nisu nigdje otišli na turnir da nisu se vratili sa medaljama i to su zauzeli visoko, znači prva mjesta u svim mogućim kategorijama. U judo klubu Sana mi treniraju 2 djece. Evo, večeras smo se, kako vidite, okupili u ovako velikom broju da podržimo našu djecu, da podržimo klub. Iskoristit ću ovu priliku, ako mogu, jel, kao roditelj, kao neko koji se bavio sportom i zna koliko se i ulaže u sport i koliko treba sredstava da malo
naš grad, ako može da nas podrži, što se tiče inače svih sportova, ne samo judo, nego inače svi sportovi, jer zaista imam recimo tu djece koja ostvaruju zaista vrhunske rezultate, vi to dobro znate, pratite i hvala vam što nas i vi podržavate. Za sanske džudiste nema odmora, nego oni nastavljaju sa napornim treninzima kako bi što spremnije dočekali nastupe na nekoliko jakih turnira u našoj zemlji i regiji. Mladim sportskim ambasadorima Sanskog mosta želimo mnogo sreće, te da i na predstojećim takmičenjima, kao i bezbroj puta do sada, osvjetlaju obraz kluba, ali i svog grada. Do kraja emisije pogledajte i prognozu vremena. Danas je u našem gradu bilo mjestimice oblačno, vrijeme s kišom povremeno. Vjetar slab do umjeren, povremeno sa jakim udarima, južni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 4, a dnevna 14 stepeni. Sutra će u Sanskom mostu biti oblačno, vrijeme s kišom. Vjetar slab do umjeren, uglavnom sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka iznosit će minus 4, a dnevna 3 stepena. Razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike očekuju se posebno u prvom dijelu dana. Meteoropati bi mogli biti lošeg raspoloženja i slabije koncentracije, a zahlađenje moglo bi pojačavati tegobe reumatičara te plućnih i srčanih bolesnika. Uz kratkotrajnu stabilizaciju atmosfere i razvedravanje u drugom dijelu dana, nepovoljan uticaj vremena će slabiti. Potrebno je adekvatno se obući i zaštititi od hladnoće. Poštovani gledaoci, toliko večeras u informativnoj emisiji Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.